Sportski savez općine Gračanica nastavlja sa organizovanjem akcija koje za cilj imaju promociju zdravog načina života. Zadnja takva akcija je šetnja koja je organizovana zajedno sa planinarskim društvom VIS i planinarskom sekcijom Mješovite srednje škole Gračanica pod nazivom Šetaj za sebe, šetaj za zdravlje. Raduje veliki broj učesnika šetnje, naročito mladih, koji su krenuli ispred centralnog spomen obilježja Odbrambeno-oslobodilačkog rata 92-95. i šetali do spomen obilježja Zečev gaj i nazad. Danas je svjetski dan šetnje i mi obilježavamo ovaj način u saradnji sa planinarskom sekcijom Mješovite srednje škole i sa planinarskim društvom VIS. Želja nam je da najmlađi i naši najstariji koji su najredovniji ovdje budu ti koji će svojim prilogom pod motom šetaj za sebe, šetaj za zdravlje omogućiti sebi i priuštiti još jedan dodatni motiv zdravog načina života. Organizatori su za sve učesnike obezbijedili napitke i vojnički grah.